Agencija za strana ulaganja je 25. marta, ponedjeljak, objavila novi javni poziv, znači 14. javni poziv za dodjelu besplatnih sredstava domaćim izvoznicima. Sam program se sprovodi već 7 godina i do sada je kroz program učestvovalo oko 1400 privrednih subjekata kojima su dodeljena sredstva u iznosu od oko 540 miliona dinara. Za ovu godinu je novina što će pravo na dodjelu besplatnih sredstava imati i izvoznici početnici, što prethodnih godina nije bilo moguće, što podrazumeva da svi koji imaju izvoz manje od 50.000 evra također mogu učestvovati u ovom programu. Kroz program se dodeljuju sredstva za aktivnosti kao što su samostalno izlaganje na sajmovima u inostranstvu, za organizovane poslovne susrete u inostranstvu, sertifikaciju proizvoda, sertifikaciju sistema upravljanja kvalitetom, za otvaranje predstavništva u inostranstvu, za jačanje marketinških kapaciteta i za intelektualnu svojinu. Za ovu godinu je opredeljeno 110 miliona dinara za ovu namenu. Efekti se iz godine u godinu sve više primećuju, zato što iz godine u godinu firme sve više uvode neophodne standarde sertifikate koji su potrebni za izlazak na strano tržište. Također vidi se efekat u tome što sve više firme zainteresovane za izlazak na strano tržište kroz razne internacionalne sajmove iz različitih sektora, a i također kroz zaštitu intelektualne svojine firme mogu da obezbede svoj proizvod na stranom tržištu da na neki način da ga zaštite. Sredstva se dodeljuju po aktivnostima, u zavisnosti od aktivnosti, da kažem neki minimalan iznos po aktivnostima je 300.000 dinara, dok je maksimalan iznos po aktivnostima 2 miliona dinara, govori za pojedinačne privredne subjekte, a ukupna sredstva koja se mogu dodeliti po jednom privrednom subjektu su 3 miliona dinara, a za izvoznike i početnike do 2 miliona dinara. Do kada je konkurs otvoren? Konkurs je otvoren do 26. aprila. Koji su kriterijumi? Kriterijumi su da je kompanija registrovana na teritoriji Republike Srbije, da se bavi proizvodnjom gotovih ili polugotovih proizvoda, da je protekle dve godine poslovala pozitivno, da su izmereni porezi i doprinosi, da je u protekle dve godine nije izrečena pravosnažna mera zabrane obavljanja djelatnosti. Kod izvoznika je neophodno da ima izvoz veći od 50.000 evra ili 20% od ukupnih prihoda, a kod izvoznika početnika je bitno samo da imaju registrovan neki izvoz ispod 50.000 evra. Ulogu lokalne samouprave u promociji ovog programa upravo vidimo u povezivanju agencije SIEPA sa potencijalnim korisnicima pomenutih sredstava. Kao republička agencija koja je sa svojim poslovanjem i sedištem u Beogradu, često imamo poteškoće da dopremo do najvećeg broja onih preduzeća i firmi kojima jesu namenjena ova sredstva. Nezamenljiva je uloga Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj, regionalnih razvojnih agencija i regionalnih privrednih komora. Danas imamo priliku u Subotici da u organizaciji Regionalne privredne komore Subotica, koja je domaćin ovog skupa, budemo prisutni i potencijalnim korisnicima sa područja grada Subotice i okolnih opština, koje je također Regionalna privredna komora Subotica pokriva, da im prezentujemo sve mogućnosti o kojima smo danas imali prilike da čujemo i o kojima ćemo više čuti na samoj prezentaciji. Naša uloga jeste da promovišemo ovaj program koji Vlada Republike Srbije sprovodi i da na najbolji mogući način u što kraćem roku ta informacija dođe do privrednika. Program, kao što ste čuli, se završava, rok za završetak programa je 26. april. Danas je 27. marta. Dakle, obično je to 30-ak dana. I 30 dana je kratak period da doprete do svih onih koji mogu da koriste te programe i ponavljam, uloga lokalne samouprave, grada, regionalnih privrednih komora, regionalnih razvojnih agencija upravo jeste da povezuje one koji mogu nešto da pomognu i one kojima je ta pomoć namenjena.